السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Ashaba kojeg ću spomenuti danas je Hazreti Muhammed bin Muslima koji je bio Ensarija. Muslima bin Salama je bio njegov otac. Zapisano je da je njegov djed po ocu se zvao Salama, a također zapisano je i Halid. Sam je bila njegova majka. Ona je bila poznata po tom imenu. Hulejda binti Abu Ubejda je bilo njeno pravo ime. Oni su pripadali Aus plemenu koje je ensarijsko pleme i bili su pod ugovorom sa Abdul Ashal plemenom. Njegova titula je bila Abu Abdullah ili Abdurrahman, također Abu Said. Lama ibn Hajar govori da Abu Abdullah je najautentičnija titula. Prema jednom hadisu prenosi se da je rođen 22 godine prije poslanstva časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I također u vremenu džahilijeta neznanja on je bio osoba koja je dobila ime Muhammed. Jevreji iz Medine su očekivali da će se pojaviti poslanik prema predskazanjima Musa alejhi selama i da će njegovo ime biti Muhammed. Kad su Arapi saznali u vezi ovog predskazanja, oni su počeli da daju imena svojoj djeci Muhammed. Nalazimo u knjigama u vezi života poslanika sallallahu alejhi ve sellem da u to vrijeme nalaze se podaci da u Arabiji su bili od 3 do 15 dječaka koji su imali ime Muhammed. Ilama Suhejli, koji je napisao komentar na Sirat ibn Hišam, zapisao je trojicu osoba koji su imali ime Muhammed. Alama ibn Nasir je zabilježio 5 imena, gdje je Abdul Wahab Širani, on je zabilježio 15 imena. Hazur kaže, ja ću radi običnih informacija da spomenem tih 15 imena. Oni uključuju Muhammed bin Sufjan, Muhammed bin Uhajab, Muhammed bin Hamran, Muhammed bin Huzai, Muhammed bin Adi, Muhammed bin Usama, Muhammed bin Bara, Muhammed bin Haris, Muhammed bin Haramaz, Muhammed bin Khuli, Muhammed bin Yahmed, Muhammed bin Yazid, Muhammed bin Usaidi, Muhammed bin Fakini i Hadret Muhammed bin Maslama.
Hazreti Muhammed bin Maslama je bio među prvim pristalicama Islama. On je prihvatio Islam preko Hazreti Musa bin Umeira, prije Hazreti Sada bin Muaza. Kad se je preselio Hazreti Abu Ubejda bin Al-Đarah, kad se preselio u Medinu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Muhammeda bin Maslama. Hazreti Muhammed bin Maslama je bio među onim ashabima koji su ubili Kaba bin Ašrafa i Ebu Rafi Salam bin Ebu Hukejk. Oba dvojica njih oni su vršili razne spletke protiv muslimana i bili su vrlo loše osobe. Oni su također planirali napad na muslimane i napad na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslije je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio ovim ashabima, to je bio njihov zadatak da ubiju ovu dvojicu. U toku mnogih bitki poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavljao Hazreti Muhammeda bin Maslama da nadgleda Medinu u njegovom odsustvu. Njegovi sinovi Džafer, Abdullah, Sad Abdurrahman i Umar, oni su također ubrojani u ashabe časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Osim bitke Tabuk, Hazreti Muhammed bin Maslama je učestvovao u svim ostalim bitkama, uključujući bitku na Bedru i Uhudu. U toku bitke Tabuk, Hazreti Muhammed bin Maslama je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ostane u Medini. Hazur kaže, kao što sam spomenuo ranije, Hazreti Muhammed bin Maslama, on je bio jedan od ashaba kojima je bilo naređeno da odu i ubiju ovu dvojicu nevjernika koji su pravili mnoge probleme muslimanima. Hazur kaže, već sam spomenuo detalje kad sam govorio u vezi Hazreti Ubada bin Bišer, otprilike 1.5 godine prije, o tome sam govorio. Sada ću samo spomenuti neke detalje i to ukratko. I još neke detalje u vezi ovoga želim da spomenem. U vezi smrti Kaba bin Ašrafa, Hazreti Mirza Bashir Ahmed Zahib u knjizi Sirat Hatamun Nebijin je zabilježio. On piše, poslije bitke na Bedru i pobjede muslimana na Bedru, to je donijelo veliku ljubomoru u narod u Medini, jevrejima Medine, da su počeli da planiraju razna djela koja bi naškodila muslimanima. I smrt ovog Kab bin Ašrafa je povezana s tim. Iako je Kab bio jevrej po religiji, on nije bio jevrej po porijeklu, on je bio arapskog porijekla. Njegov otac Ašraf je bio vrlo mudra i bio je prevarant osoba iz plemena Benu Nibhan. On je došao u Medinu, preselio se u Medinu i stvorio je prijateljstvo sa ljudima iz Benu Nadir plemena i postali su tako saveznici. Do te mjere postigao je da je poglavica tog jevrejskog plemena mu je dao njegovu kćerku da bude njegova supruga. I ta njegova kćerka je rodila Kaba i on je naravno imao još veći status u društvu od svog oca. Do te mjere da sve poglavice u Arabiji jevrejske su ga prihvatili kao njihovog poglavicu. Što se tiče njegovih morala, to je čovjek vrlo lošeg moralnog kodeksa i bio je vrlo vješt u spletkarenju i zavjera. Hazur kaže, znači on je bio veliki prevarant i činio se da i on je učinio da se zlo i ove spletke
među ljudima prošire. U svakom slučaju to se nastavilo i kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se preselio u Medinu, Ka'b bin Ašraf sa drugim jevrejima je također potpisao ugovor koji je napisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa jevrejima da se jednostavno dobro paze, da čuvaju interese jedni drugih, da zajedno se brane od neprijatelja. Kako god, vatra neprijateljstva je počela u tajnosti da bukta u Ka'bovom srcu i počeo je da se protivi islamu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Naravno, ovo je radio sve u tajnosti i sa spletkama raznim. Ovo se nastavilo i onda poslije bitke na Bedru njegovo neprijateljstvo je prevršilo sve granice i to je uspostavilo vrlo teške i nesigurnu situaciju za muslimane u Medini. I znači kad većina ovih nemuslimanskih poglavica na Bedru je izgubilo svoje živote, on je shvatio da ova religija neće nestati sama i da on treba da poduzme neke mjere. Jer Hazur kaže na početku Ka'b je mislio da će ova nova religija da nestane sama sa sobom, ali kad je vidio šta se desilo na Bedru, shvatio je da islam neće da nestane samo od sebe. I znači poslije Bedra on je počeo da aktivno planira uništenje islama. Znači poslije Bedra on se spakovao i krenuo je na put, došao je u Meku. On je imao vrlo ubjedljiv govor da je tu rasplantao vatru neprijateljstva Kurejšija još veću prema muslimanima. Oni su poslije njegovog govora postali žedni muslimanske krvi i ostali su sa takvim osjećajem da žele osvetu i sa ogromnim neprijateljstvom. Kad je to postigao, onda ih je odveo u dvorište Kabe. Onda im je dao platno Kabe u njihove ruke i rekao je: zakunite se da nećete stati dok ne izbrišete islam i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je nastavio da putuje i radi isto ovo u drugim plemenima iz Arabije. Putovao je od plemena do plemena i stvarao je veliko neprijateljstvo tih ljudi prema muslimanima. Onda se vratio u Medinu i počeo je da piše neke pjesme o muslimankama koje su bile vrlo vulgarne i vrlo nepristojne prema muslimankama. Također nije zaobišao ni žene iz kuće poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegove porodice. Onda je ovo objavio širom Arabije, ovu poeziju. I onda zadnje što je uradio jeste napravio je plan kako da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je pozvao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da dođe na večeru u njegovu kuću. Kako god, hvala uzvišenom Allahu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio informacije u vezi toga, u vezi njegovog plana i tako da je taj plan propao. U ugovoru kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se doselio u Medinu, ti ugovori kad su pravljeni, on je bio poglavica Medine i onaj koji odlučuje u vezi stvari u Medini. I onda kad su razmotrili sve, znači sve stvari koje je Ka'b pokušavao da uradi i radio protiv muslimana,
koje su definitivno bile protiv ugovora koji je bio potpisan. Također, stvari koje je radio nisu izostavljale ni ugled muslimanki i na kraju plan da ubije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tad je poslanik donio naredbu radi svih ovih prekršaja koje je Kab uradio, da njegova kazna je smrt. Kako god stanje Medine u to vrijeme, kako je bilo, da je to bilo razglašeno svima, tada bi vrlo lahko izbio civilni rat u Medini. I niko ne može da zna koliko bi gubitaka, koliko bi krvoprolića bilo radi toga. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je želio sve da bi zaustavio krvoproliće toliko koje bi moglo da iskrsne ako bi drugi znali u vezi ovoga. I zbog toga je poslanik naredio da se Kab ne ubija otvoreno i da svi znaju u vezi toga, već nekoliko ljudi treba da tu kaznu izvrši. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to naredio Muhammedu bin Maslama i također je rekao da šta god odluče trebaju da to kažu Sad bin Muad, tako da on je bio glavni za to. Muhammed bin Maslama je o Allahov poslaniče, da mi to uspijemo da izvršimo, da ga ubiju, mi moramo nešto da kažemo da bi on izašao iz te svoje tvrđave ili kuće gdje je boravio. Poslanik im je rekao u redu i tako oni su se konsultovali sa Sad bin Muad. Muhammed bin Maslama je poveo sa sobom 2-3 ashaba i onda su došli kod Kaba i pozvali su ga. Oni su mu rekli, naš poslanik nam naređuje da dajemo sadaku ili u dobre svrhe, ali pošto nemamo ništa, da li bi ti nama pozajmio da i da oni mogu da učestvuju? Kab je bio sav sretan i on je ustao i rekao, ovo nije ništa, doći će dan vrlo brzo kad ćete vi njega napustiti. Tad je Muhammed bin Maslama rekao, mi smo njega prihvatili i mi sada čekamo da vidimo kakav će biti ovaj put, ali da li ćeš ti nama dati novac da pozajmimo? Tada je Kab rekao, naravno da ću vam dati, ali morate vi meni dati nešto kao zalog za to. Muhammed je rekao, šta želiš za zalog? Ovaj grozni čovjek je rekao, ostavite svoje žene kao zalog. Onda je Hazreti Muhammed bin Maslama rekao, kako da mi ostavimo naše žene za zalog tebi? I davao je sve od sebe da Kab ne vidi njegovu ljutnju. Onda je Kab rekao, u redu, onda ostavite svoje sinove kao zalog. Muhammed je tad rekao, ovo je nemoguće. On je onda rekao, ako ti hoćeš, mi možemo ostaviti naše oružje kao zalog za taj novac koji su oni tražili. On se je složio s tim i oni su se vratili i rekli da će doći navečer da uzmu taj novac od njega. I navečer su došli su sa svojim oružjem, jer to se očekivalo da oni ostave svoje oružje s njim. Oni su tad hodali s njim i onda je Muhammed ili neki drugi ashab uzeo Kaba za njegovu kosu i rekao ovim drugim ashabima, udarite ga sad. Pošto su ashabi bili spremni,
to su i radili i tako su ga i ubili. Tada su ashabi se brzo vratili do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli mu šta se je desilo. Kad su se vijesti proširile Medinom, bilo je vrlo napeto vrijeme u Medini i Jevreji su bili vrlo ljuti radi ovoga. Sljedeći dan delegacija Jevreja je došla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni su se žalili da njihov poglavica Ka'b bin Ašraf je ubijen na takav i takav način. Kad je preslušao poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da li ste vi svjesni njegovog zločina koji je on počinio? Onda ih je naveo časni poslanik njima i sve stvari koje je on radio protiv muslimana. Ovi ljudi su ostali tihi, bili su preplašeni i poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao: bar odsad ostanite u miru i prema ugovoru koji je potpisan. I tada su ti Jevreji ponovo potpisali ugovor i ponovo je potpisan ugovor prijateljstva i mira jednih između drugih. I Jevreji su se složili da žive u harmoniji i miru i da se klone bilo kakvih pobuna ili nešto što bi bilo loše za oba dvije strane. Da se ovi Jevreji nisu složili s tim da Ka'b nije bio, mislim da nije zaslužio ovu kaznu, oni nikada ne bi potpisali ovaj novi ugovor s muslimanima. Poslije ovoga nigdje u historiji ne možemo naći da su Jevreji se pobunili u vezi smrti ovog Ka'ba i da su se bunili kao da je neka nepravda njima nanešena. Neki zapadni historičari pišu vrlo proširenu priču u vezi ove smrti od Ka'ba bin Ašrafa i ovo pripisuju kao vrlo loš karakter i karakteristika od poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i jednostavno iznose laži u vezi ovoga našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako god šta, prvo trebamo da proučimo da li je njegova smrt bila opravdana prema njegovim prekršajima ili ne. Drugo, da li način na koji su oni uradili ovo je u redu ili ne. Prvo što moramo da se sjetimo jeste da je Ka'b bin Ašraf sam potpisao ugovor sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i muslimanima. Raditi sve u njegovoj moći protiv muslimana kad je potpisao ugovor da će da živi s njima i da sve radi kako bi oba dvije strane imale mir i prijateljstvo. Prema ovom ugovoru on je također prihvatio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem glavni i odgovorni poglavica Medine koji će da donosi sve odluke za taj narod i da odluke koje poslanik sallallahu alejhi ve sellem donosi da su legalne i da se trebaju da izvršavaju. Historija nam pokazuje da u to vrijeme Jevreji su dolazili kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, predstavljali razne slučajeve o kojima bi poslanik donosio odluku. Prema svemu ovome možemo da vidimo da je Ka'b uradio izdaju prema muslimanima, ali ne samo prema muslimanima, već prema čitavoj toj administraciji, vladi i zemlji u kojoj je živio. On je usađivao tu nestrpljivost i mržnju u ljudima Medine protiv jedni prema drugima i on je htio da započne rat u Medini, a ne samo to, cijelu Arabiju je nagovarao i to neprijateljstvo povećavao protiv muslimana. Pisao je vrlo vulgarnu poeziju protiv muslimanki
i želio je da izvrši ubistvo nad poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Znači nemoguće je da on ne dobije neku kaznu. Da li je postojala ikakva blaža kazna za njegov zločin? Hazur kaže i na današnjici kada neko izda svoju vladu, državu, kada nagovara druge na rat i sve ovakva djela šta je on radio, i na današnjici kazna je smrt. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše sljedeće pitanje koje proilazi iz ovoga jeste način na koji su oni njega ubili i izvršili njegovu kaznu. Moramo da shvatimo da u to vrijeme u Arabiji nije postojao sud na koji bi mogli dovesti osobu protiv koje treba da se donese ta odluka. Svi su bili po plemenima, svako pleme je izvršavalo svoju odredbu i tako dalje. Znači, u to vrijeme njemu se nije moglo presuditi na drugačiji način i na način da svi budu obaviješteni u vezi toga. Da su se muslimani požalili Jevrejima u vezi njega, od kojih je on bio poglavica, on im je bio vođa, a također svi ti Jevreji su radili iste stvari koje im je on govorio. Da li su onda trebali muslimani da u vezi ovoga se žale Kurejšijama u Meki, ili od plemena Sulejnen, Gatvan, koji su željeli da napadnu Medinu? Onda Hazreti Mirza Bashir Ahmed govori, razmislite o svemu ovome, kako je stanje bilo, i ako imate osobu takvu u zajednici koja donosi nemir, od koje niko nije zaštićen i nema suda, kako bi vi presudili? Šta su drugo mogli da ti ljudi urade osim da ga eliminišu tako da bi zaštitili sebe i okolinu? Mnogo je bolje da se osoba koja stvara problem eliminiše tako da bi zaštitili krvoproliće od mnogih ljudi koji su dobri i koji ništa ne rade društvu. Također druga stvar što trebamo da zapamtimo jeste da kada se preselio u Medinu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio obični građanin Medine. Njemu je data vlast da on određuje kazne i da se pita za druge probleme. Onda, ako je radi mira u toj zemlji, poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da ta osoba treba da bude eliminisana, ta osoba treba da bude uklonjena iz društva, ko ima pravo da se usprotivi tome? Također možemo da nađemo u dokazima historije da i Jevreji jednostavno su se složili da ova kazna koju je on dobio za sve što je uradio je jednostavno bila u redu. Znači oni su šutjeli kad su došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali naravno stvar onda se podižu ta pitanja, ako je on bio toliko kriv, zašto se njegova djela nisu iznijela ispred Jevreja i drugih naroda, tako da poslije se odluči da je njemu smrtna kazna kao određena. Odgovor na ovo je da u to vrijeme ta sva situacija koja je bila, jednostavno to je bilo neizvodljivo i to bi uzrokovalo da bude više zla i više štete nego ovo što se desilo. Jer tada bi se rat poveo između različitih plemena. Da bi sačuvao mir u tom mjestu, da bi sačuvao krvoproliće, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio da se to ne treba razglasiti svima i da on treba da bude ubijen. Ovo nije bila nikakva prevara, zato što se je držalo u tajnosti, jer poslanik uopšte nije imao
namjeru da ovo drži u tajnosti i da se pretvara da to muslimani nisu radili ili nešto tako slično. Sljedeći dan kada su Jevreji došli u vezi toga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sve priznao, sve naveo zbog čega je on donio tu odluku u vezi Kaba. Znači, rekao im je sve otvoreno i radi svih tih dokaza njegova odluka je bila takva. Onda optužba ta da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odobrio svojim ashabima da lažu i da varaju zbog toga, baš radi ovog slučaja u vezi Kaba, je totalno netačno i ovaj hadis to daje dokaz za to. Znači da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači da nikada nije dao dozvolu da neko prevari nekoga ili da slaže. Znači u Buhariju hadis kad je Muhammed bin Muslima rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da oni moraju nešto da kažu Kabu da bi se to izvršilo u tajnosti i da bi on izašao iz svoje kuće, poslanik je samo rekao u redu. Niti je poslanik sallallahu alejhi ve sellem išta rekao opširno u vezi toga, niti Muhammed bin Muslima. Znači da bi oni izveli njega iz njegove kuće, oni su morali nešto da kažu njemu. I apsolutno ništa ne postoji loše u vezi ovoga. Recimo u toku rata kad imamo izviđače i to je jednostavno njihova misija koju moraju oni da izvrše i niko to ne kritikuje. To je jednostavna taktika rata. I onda možemo jednostavno da vidimo da je karakter poslanikov totalno čist. Sada ostaje pitanje u vezi Muhameda bin Maslama i njegovih drugova, ovih ashaba koji su otišli da ovo izvrše i šta su oni rekli. Stvari koje su oni također njemu rekli ne možemo ih smatrati nemoralnim. Istina je da nisu ništa rekli neistinito. Oni su rekli neke riječi koje mogu se navesti i objasniti i protumačiti na razne načine, ali oni nisu imali nikakav drugi način da ga izvedu iz kuće. Ovo je bilo skoro pa stanje rata, znači, i u ovakvim situacijama neke riječi kad se izgovore da bi se neki cilj postigao, ali te riječi ne smatraju se lažima. Sad neki ljudi pitaju da li je u redu da lažemo u vrijeme rata. U hadisu nalazimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u vezi rata da rat nije ništa drugo osim obmana ili laž. Ovdje ljudi onda tumače ovaj hadis da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio da u ratu da se može lagati, varati. Riječi u ovom hadisu ne znači da je u redu varati i lagati u ratu. Jedino značenje i tumačenje iz ovo koje mi možemo da izvadimo jeste da je sam rat za ljude obmana i laž. Znači ništa, ne znamo šta će se desiti ni u jednom tom ratu. Znači nikad ne znamo šta će se desiti i stanje se može tako brzo da promijeni u ratu da ne možemo reći ovo to i to će biti. Sad imamo dva hadisa koji su malo drugačiji. U jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže al-harbu huda, znači rat je ništa osim obmana, a u drugom hadisu kaže se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao rat obmana. Znači iz oba dva možemo da vidimo da laž i prevara nije dozvoljena u ratu, a i kada bi neko kao odlučio da jeste, jedina stvar u ratu koja se može pripisati ovome jeste da neke ratne taktike koje su tajne i tako dalje, da se mogu koristiti. Hudatan u ovim hadisima znači strategija u ratu.
a ne laž i prevara. Znači nije zabranjeno da iznenadite neprijatelja i s nekom strategijom da ih pobijedite. Postoje razne strategije, kao na primjer iz autentičnog hadisa saznajemo i možemo da vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad bi god krećao na put, nikada ne bi rekao gdje mu je zadnja tačka odredišta. Iako je išao prema jugu, na početku svog polaska bi kretao sjeverno. I onda bi se nekud okrenuo prema jugu. Kad bi ga neko pitao odakle dolazi, umjesto da kaže iz Medine, on bi rekao, na primjer, neko mjesto na kojem je kampovao. Ili neku drugu strategiju, tako da ne mora da kaže sve informacije. Nekada znamo, strategija ashaba je bila da se povuku sa ratnog bojišta, ali onda iznenada bi ponovo napali neprijatelje. To su sve strategije. Ovo su primjeri hudatun, što je dozvoljeno u vrijeme rata. I na današnjici ove stvari su dozvoljene. Ali Islam je vrlo strogo zabranio laž, prevaru, izdaju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi govorio poslije pripisivanja druga, partnera Allahu i neispunjavanja dužnosti prema roditeljima. Treća ružna stvar je laž. Dalje bi govorio da vjerovanje i kukavičluk, neko ko nije rabar, može da bude zajedno, ali vjera i laž nikada ne mogu biti zajedno na istom mjestu. Onda je rekao, osoba koja uradi izdaju na sudnjem danu će dobiti veliku kaznu od gospodara. I znači hudatun koji je dozvoljen u ratu nije to ta laž i prevara na koju svi misle. To su samo strategije i taktike rata. Nekada ljudima to može izgledati kao laž i prevara, ali stvarnost jeste da to nije. Sljedeći hadis nam to objašnjava. Kulsum bin Akba prenosi. Ona kaže samo 3 slučaja gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio neke statemente da se izgovore, gdje oni nisu laž, ali neki obični ljudi bi to možda i smatrali i kao laž. Prvi je u ratu. Druga je kada želimo da pomirimo dvije osobe koje su u svađi. Treća kada muž ili žena kažu nešto jedno drugom da bi jednostavno pohvalili ili bili zahvalni jedni prema drugima. Znači nijet za sve ovo treba da bude pobožni nijet, nešto što će donijeti dobro. Znači ovaj nam hadis govori da iz prijašnjeg hadisa taj hudatun to jednostavno ne znači da ljudi mogu lagati i prevariti. To je jednostavno strategija rata. Onda nalazimo isto hadise da kao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posle toga rekao da ubijajte Jevreje svugdje na nekoliko mjesta i Hazreti Mirza Bashir Ahmed kaže da ovi hadisi nisu autentični i ne bi trebali da se koriste. I da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada ovo nije rekao. Zato što Ibn Hisam nema taj trag ko je prenio prenosioci za prenosioca, nego je samo tako hadis zabilježen. A Abu Daud koji daje te prenosioce je vrlo netačan i nije dovoljan, ne autentičan je. Ibn Isad govori da je to čuo od oslobođenog roba i ne navodi se ni ime toga roba i onda kao da je taj rob čuo od nekog drugog, al Hazur govori taj rob nema ni imena, znači ne možemo uzeti ovaj hadis. I onda da je taj rob čuo od kćerke od Mahisa od koje se također ne navodi ime i onda mi ne možemo da uzimamo ovakve dokaze ni ovakve hadise. I da postoje imena ovih prenosioca i sve.
Mi moramo vidjeti historijske zapise. To se nikada nije desilo, niti u to vrijeme kad je Kab bio pogubljen, uopšte nema zapisano da su drugi ljudi izgubili svoje živote, niti je to ikada bio sunet poslanikov da ovakvo naređenje iznosi. Jedino naređenje koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada mogao da im kaže jeste ako Jevreji poslije smrti Kaba počnu da ih napadaju, to da u samoodbrani mogu da se odbranjuju, ništa drugo. I da uzmemo da se ovo moglo desiti, ovo je samo bio slučaj nekoliko sati, jer sljedećeg dana mi znamo da su Jevreji potpisali novi ugovor mira sa muslimanima. Također u ovim dokazima nalazimo da različit datum se koristi u vezi pogubljenja Kaba. Hazur kaže da ima još detalja u vezi ovog ashaba i da će, ako Bog da nastavi na sljedećoj hudbi da govori o njemu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر